mislim, ovisi ako ste, znači, cijeli taj period, znači, uzastopno 5 tjedana ili ne znam koliko je točno određeno, radili i zapravo zaradili te stipendije svaki mjesec i odrađivali, znači, svaki mjesec minimalno 43 sata, ja mislim da tu nema onda poslije problema. Ako odustanete od studija, samo morate odjaviti. Znači da nećete više primati tu stipendiju, to samo javite njihovom uredu i to je to. Znači, ja sad kad sam odlazila na praksu u Hrvatsku, znači nisam više bila znači, u Danskoj fizički, nisam radila studentski posao, morala sam odjaviti. Znači samo ih pošaljete u njihov sustav, to je e-box, pošaljete im da više nećete raditi studentski posao i onda znači, ne morate vratiti te novce. Jedino ako oni nađu neke nesavršenosti, znači ako oni nađu da vi zapravo niste radili dovoljan broj sati ili da niste radili uzastopno, to jest kontinuirano taj određeni posao, naravno morate